Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ćemo u današnjoj temi pričati biti će 7 najboljih načina ili najmoćnijih načina kako vi možete brzo pomoći vašemu srcu i krvožilnom sustavu da puno bolje i aktivnije funkcionira. Mi živimo u vremenima kada su bolesti srca, kao što su visoki krvni tlak, kao što su srčani udar, kao što su ostale razno razne bolesti samoga srca i krvožilnog sustava, ostale su praktično ubojica broj 1 u svijetu i od toga ljudi praktično najviše umiru i ostaju onesposobljeni za normalno funkcioniranje i za normalan život. Posljedica svega toga na prvom mjestu ću vam reći, vi jednostavno morate promijeniti vaše režime prehrane. Prestanete mi jesti puno šećera na dnevnoj bazi, puno soli, jako nam je ključno, rafiniranih prerađenog crvenog mesa, kao što su kobasice, slanine, šunke, nezdrave masnoće vama značajno negativno utječu na vaš život i definitivno morate mi razmišljati da svojoj svakodnevici krenete uvoditi što je više moguće povrća. Neka vam je povrće razno raznih dakle vrsta postane prioritet u vašoj prehrani. Umjereno redovito na dnevnoj bazi jedete mi voće, ubacite mi u svakodnevnu prehranu apsolutno korištenje zdravih masnoća. Tu ćete mi prije svega naći u ekstra djevičanskom kokosovom ulju, maslinovom ulju, jedite mi umjereno onoliko koliko vam stane recimo u jednom dlanu zdravih orašastih plodova, kao što su sjemenke suncokreta, lana, brazilski orašćišci, pistacije, orasi, dakle jako su zdravi za vaše tijelo i za vaš organizam i umjerenim količinama i koristite. Ako ikako imate mogućnost, pokušajte mi na dnevnoj bazi jesti dosta ribe, omega 3 masni kiselina. Kada mi jedete ostale vrste mesa, izbjegavajte mi ako ikako moguće, ali znam da vam je to jako teško, pokušavajte jesti zdravo organsko meso, uzgojeno na farmama koji uzgajaju svinje, ne znam, govedu, peradi i slično na prirodan način. I kada jedete zdravo prirodno meso, onda je to zdravo, a ako ikako moguće to napravite i možda će vam to biti najbolja verzija kada poznajete nekoga ili imate možda i dućane zdrave hrane, upravo iz te perspektive mi morate to konzumirati. Na drugom mjestu, apsolutno mi morate razmišljati o tome da počnete kontrolirati vašu tjelesnu težinu. Jer prekomjerna tjelesna težina je itekako predispozicirani faktor da vi dobijete visoki krvni tlak, a posljedica samoga visokog tlaka možete dobiti srčani udar, moždani udar, dijabetes i sve ono što na kraju krajeva nama značajno može negativno djelovati na naš život. Dakle, molim vas, drugi prijedlog vam je apsolutno kontroliranje same tjelesne težine na potpuno prirodni način. Na trećem mjestu ću vam danas preporučiti počnite mi vježbati. Dakle, veliki broj vas je zaboravio kako da se pokrene. Živimo u vremenima kada mi bi samo sjedili, jeli, ležali i razmišljali o tome kako život prolazi. Molim vas, vodite računa o tome, možda niste svjesni koliko, rekli smo, i prekomjerna tjelesna težina, sjedeći način života uzrokuje sve vaše probleme. Posljedica svega toga itekako počinjete oboljevati od bolesti srca i krvožilnog sustava. Dakle, molim vas, vodite mi računa da se pokrenete. Vježbajte mi. Krenite mi sa onim najjednostavnijim oblicima, dakle, vježbog niskog intenziteta. Svako može otići na dnevnoj bazi, šetati recimo 30 minuta, 40 minuta, šetajte, vozite bicikli, uzmite vaše ukućane, vaše obitelj, recimo kod sebe redovito, apsolutno kada god imamo šansu na redovitoj bazi, ja, moja supruga i moj mali klinac od 8 godina, mi obavezno svaki dan idemo pošetati 30-45 minuta i kada je to na kraju krajeva ikako moguće, to vam je ono najjednostavnija verzija kako ćete vi vaš imunitet itekako ojačavati. Dakle, vježbajte umjereno, srednjeg intenziteta, možda vježbe i visokog intenziteta, ali to je ovisno naravno o vašem načinu života, stilu života, godinama, bilo kakav oblik pokretanja vama itekako pomaže vašemu srcu i krvožilnom sustavu. Morate mi prestati pušiti. Dakle, pušenje je jako loše za vaše srce i krvožilni sustav, isto tako prekomjerna količina alkohola negativno utječe na srce i krvožilni sustav. Dakle, to da ne spominjem da mi morate izbaciti svoje svakodnevne upotrebe. Dalje što ću vam definitivno preporučiti, nemojte mi se prejedati, jer
Ukoliko se naravno prejedamo, i to sva istraživanja pokazuju, imamo puno veću šansu da kasnije oboljevamo od nekih od ovih bolesti srca i krvožilnog sustava. Dakle, umjereno mi jedite, kvalitetno jedite i nemojte mi se prejedati. Polako, umjereno pojedite obrok i na kraju krajeva ja ću vam preporučiti, jedite mi recimo dva obroka dnevno. Specijalno režim prehrane koji se naziva isprekidani post, jako vam je dakle, zdrav za vaš život i za način ovoga mišljenja, razmišljanja o samom srcu i krvožilnom sustavu. Imate mi puno dakle, tema vezano uz isprekidani post na mom YouTube kanalu, pa i samo pronađite. Dalje što ću vam govoriti, još dvije stvari su nam jako, jako bitne. Dakle, redovita kontrola stresa. Vi ukoliko ste pod kroničnim stresom, vama je najvjerojatnije onaj najbitniji hormon stresa koji se naziva kortizol značajno povišen. I kada je on značajno povišen, vaše srce i krvožilni sustav je pod puno većim problemom. Kontrolirajte mi stres na najbolje moguće prirodne načine, to sam na nekoliko desetaka video zapisa već objašnjavao i ukoliko uspijete mi iskontrolirati dakle, razinu samog stresa, vaše srce će biti u puno boljoj perspektivi. I još stvar za kraj, zaboravili smo normalno kvalitetno spavati. Adekvatno spavanje za odrasle osobe, računa se 7 sati po noći, čvrstog dubokog sna će oporaviti vaše srce i krvožilni sustav. Međutim, vi ako spavate 2, 3, 4, 5, ajmo tako reći, sati manje nego što je normalno, vaše srce puno je većem problemu. Dakle, molim vas, dakle, adekvatno spavanje, imate sve preporuke na mom YouTube kanalu kako ćete to napraviti i definitivno kontrola stresa će pomoći u svemu vama. Vi ako ovo sebi nekako stavite u nekako svoju svakodnevicu, imate daleko najbolje šanse da vaše srce radi puno bolje. Ajde, molim vas, kontrolirajte ovu situaciju, poslušajte me i ja mislim da će vaš život biti puno bolji upravo vezano iz srca i krvožilnog sustava i naravno potencijalnih ovih najgorih bolesti. Svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, ukoliko vam se sviđaju moji videozapisi i želite ih redovito primati svaki dan, molim vas ovdje dole ispod videozapisa, pretplatite se na moj kanal, kliknite mi na ikonu zvona i svaki dan ćete biti obaviješteni o novoj temi koji samo za vas ja radim na mome Aura Centar YouTube kanalu. I ne stidite se, pišite mi ovdje dolje ispod videozapisa, komentirajte, puno ljudi voli slušati i vaše komentare, pišite meni i ja kad god budem imao šansu, ja ću naravno vama odgovoriti. Do druge teme, lijep i ugodan pozdrav. Moji dragi gledatelji, imam jednu veliku, veliku vijest za sve vas koji me redovito slušate ili ste prvi puta na Aura Centar YouTube kanalu. Ono što ja sam napravio, a to je za sve moje drage pacijente iz Hrvatske i zapravo iz cijelog svijeta koji mi dolaze u ordinaciju, po najnovijem smo omogućili kvalitetan smještaj za sve vas koji želite doći ovdje kod mene u Valpovo i želite si omogućiti najkvalitetnije moguće liječenje od mene osobno. Dopustite mi da vas ja izliječim od svih vaših bolesti na najmodernijim svjetskim metodama i potpuno prirodan način bez ikakvih nuspojava, a sada i sa mogućnostju dakle, smještaja. Sve ono što trebate napraviti je kontaktirati dakle, moj Aura Centar na ove naše brojeve telefona u Hrvatskoj ili ćete naravno kontaktirati Aura Centar na ove naše brojeve telefona u inozemstvu i imat ćete jednu krasnu mogućnost kontaktirati nas putem Vibera, Whatsappa ili na kraju krajeva putem e-maila. Sve što trebate napraviti, naručiti se dakle, ovdje kod mene u Valpovo, omogućit će vam dakle, vrijeme kada ćemo napraviti ovo kvalitetno liječenje za sve vas. Dakle, to je nekakva velika i najnovija vijest za vas sve. Aura Centar, liječenje plus naravno smještaj, mislim da će velikom broju osoba itekako odgovarati.